Na današnjoj sjednici Foruma za bezbjednost zajednice našlo se nekoliko aktuelnih pitanja. Ipak, najviše pažnje posvećeno je razmatranju početka realizacije programa edukacije vezane za suzbijanje maloljetničke delinkvencije, rekla je Dragana Malić, predsjednik Foruma. Počela je realizacija edukacije, znači sve osnovne i srednje škole su napravile plan i planirano je znači u roku 3 mjeseca da se izvrši ta realizacija. U martu su realizovane 2 teme iz ovog programa i to bezbjedonosni rizici i opasnosti korištenja društvenih mreža i negativnosti korištenja narkotičkih sredstava. Ovom prilikom je rečeno da je u 10 škola održano 10 predavanja na temu bezbjedonosnih rizika korištenja društvenih mreža kojima je prisustvovalo blizu 300 učenika, zatim određen broj prosvjetnih radnika i roditelja. Posebno je naglašeno da su mlađi slušaoci posebno bili zainteresovani za ovu temu. Druga tema je do sada realizovana u 3 škole u kojima je održano 5 predavanja kojima su prisustvovali kako učenici, tako i prosvjetni radnici i roditelji, što govori o ozbiljnosti sa kojom se prišlo ovom programu. U narednom periodu planirano je da posebna pažnja bude posvećena podizanju nivoa bezbjednosti u objektima kolektivnog stanovanja te intenziviranja aktivnosti zajednica etažnih vlasnika. Pored toga, posebna pažnja biće posvećena završetku školske godine. Pošto maturanti ove godine 18. maja završavaju nastavu, mi ćemo ići sa predlogom da se opet u Ljetnoj bašti organizuje taj završni dan zajednički za sve maturante prijedorskih srednjih škola. Ovaj predlog je donesen na bazi prošlogodišnjeg pozitivnog iskustva, rekla je Malićeva.